Djeca sa smetnjama u razvoju više ne čekaju na stomatološki pregled u kliničkom centru koji je, kako kažu roditelji, stvarao nelagodu. Lista čekanja je anulirana, a dostupnost stomatologu olakšana. O tome razgovaramo u nastavku. Naš gost je sagovornik, odnosno dr. Kemal Šahmanović, načelnik odjeljenja dječje i preventivne stomatologije u kliničkom centru Crne Gore. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, iako je planom bilo predviđeno da se liste čekanja za pacijente sa posebnim potrebama anuliraju do oktobra, vi ste to uspjeli da završite i sada se više ne čeka, je li tako? Jeste, tačan je podatak. Naprimjer, u maju mjesecu mi smo uočili da imamo povećan broj djece na listama koje čekaju za intervenciju u opštoj anesteziji. To je bio broj preko 40 pacijenata i onda smo tražili rješenje zajedno sa novim direktorom stomatološke poliklinike doktorom Popovićem, sa menadžmentom i u saradnju Ministarstva zdravlja. I onda smo napravili neke korake, odnosno povećali smo, prvi korak koji smo napravili, povećali smo broj termina mjesečno koje koristimo za sanaciju te djece. Mi inače smo imali prva dva petka, povećali smo znači na svaki petak, znači broj termina smo povećali za 100%, znači svaki petak je rađen. Uz to uveli smo vanredne termine subotom. To je znači jedan korak koji smo napravili da bismo to stanje popravili, da pacijenti ti naši ne čekaju. Drugi korak koji smo napravili u tome operativnom danu, mi smo sanirali po dva pacijenta, tu su mislili na kompletnu sanaciju pacijenta, sada smo stavili tri pacijenta u jednom operativnom danu i na taj način smo povećali broj pacijenta koji smo sanirali, a također i broj timova koji radi sanaciju pacijenta u opštoj anesteziji smo povećali. Znači, u tim timovima učestvuju specijalisti dječje i preventivne stomatologije, specijalisti bolesti zuba, specijalisti bolesti usta, specijalisti ortodoncije i oralni hirurzi koji su važan dio toga našeg tima. Da nešto razjasnimo, na samom početku mediji su prenijeli da je otvoren dnevni centar u stomatološkoj, odnosno na stomatološkoj klinici. Vi mi kažete da nije otvoren konkretno. Ovo je neko privremeno rješenje, ali se ide ka tome, je li pa, tako? Pa jeste. Ovo što smo rekli, mi smo sad to, taj posao ima, mi radimo to od 2016. godine, kompletnu sanaciju djece u Crnoj Gori, to jedino radi stomatološka poliklinika, ali smo primijetili da u toku tog vremena da taj posao donekle ima i sezonski karakter, znači tokom zimskih mjeseci broj pacijenata za potrebu na sanaciju se poveća, a ne možemo da ih saniramo zbog nekih opštih zdravstvenih njihovih problema. Tako da ovo rješenje koje smo iznašli, ono je odlično i u saradnju svih, znači i menadžmenta, naročito moram da naglasim saradnju kolektiva dječje bolnice na čelu sa direktorom Majićem koji nas stvarno svesrdno pomažu, mi smo taj problem gotovo riješili. Međutim, na duže staze, pošto ima veliki broj djece koji zahtijevaju potrebu za sanaciju opštoj anesteziji, mi smo prema ministarstvu uputili zahtjev, odnosno naš kolektiv, direktor stomatološke poliklinike i menadžment, da u regionalnim centrima se mi znači priđemo tim našim pacijentima u njihovom mjestima stanovanja, pa na primjer kao što je klinički centar Berane, klinički centar Kotor, opšta bolnica Nikšić, Bijelopolje, da mi u tim centrima vršimo sanaciju pacijenata. I to je upućen taj zahtjev, on je u toku, je ta pravna regulativa da se uspostavi, da bi smo mi mogli tamo da radimo. Mi, naš je plan da tu mi obučavamo te stomatologe iz tih gradova, da i oni s nama rade i kada budu potpuno spremni, oni bi samostalno preuzeli taj posao, mi bismo ostali tu kao konsultanti. To je još jedan od načina na koji bismo mi taj problem pokušali da riješimo. I treći način bi bio, što kažete, dnevni centar, odnosno dnevna bolnica u okviru stomatološke poliklinike. Tu nam je potreban prostor i to u kontaktu smo sa Univerzitetom Crne Gore, dolazio je medicinski direktor, predstavnik Ministarstva zdravlja, da se taj prostor obezbijedi na prostorijama stomatološkog fakulteta i u toku su ti razgovori, tako da... Ide se ka tome. Pa, ide se ka tome i to je to. Pričate o obučavanju kadra, imate li dovoljno kadra koje je raspoloženo mi imamo, da radi? Imamo kadra koji radi, znači više timova smo formirali, radimo, znači to je posao koji je konzilijaran, znači timove smo formirali, radimo. Normalno, u toku sad smo raspisali specijalizacije na odjeljenju dječje i preventivne stomatologije, na odjeljenju bolesti zuba, tako da će se i ti ljudi isto postepeno uključivati u taj naš posao. Da. Koliko je osjetljivo kada pričamo o djeci sa smetnjama u razvoju pripremiti ih za sami zahvat ili intervenciju, kako se tačnije kaže?
Rad sa djecom koji ima neki zdravstveni problem je veoma kompleksan. Znači, treba tu dosta strpljenja, znanja, iskustva da s njima mi postignemo najbolje rezultate. Tako da kada prvi put roditelj, odnosno pratilac dođe sa tim pacijentom u ordinaciju, mi gledamo da to bude vrijeme kada je najmanja gužva u ordinaciji. To su obično jutarnji časovi kada je dijete u najmanjem stresu, kada je odmorno dijete, kada smo mi odmorni. I onda mi prilikom tog prvog pregleda moramo uspostaviti dobru saradnju sa roditeljima, da uzmemo tu medicinsku anamnezu, kako je opšte stanje djeteta i sve te podatke. Ako treba, konsultujemo se i sa doktorom koji liči osnovno oboljenje pacijenta. Kada sve to uradimo, onda pristupamo pregledu djeteta, stomatološkom pregledu i tvrdimo kakvo je oralno zdravlje djeteta, kakva je oralna higijena. Kada sve to uradimo, onda pravimo plan terapije i odlučujemo se da li to dijete možemo da saniramo u ambulantnim uslovima. Ako ne možemo ambulantnim, onda ga stavljamo na spisak za rad u opštoj anesteziji. Međutim, sada, s obzirom da smo ovo što smo uradili ljeto, znači jednim intenzivnim naporom, mi smo uspjeli da nema nijedno dijete koje čeka za rad u opštoj anesteziji. Mi imamo otvorene termine i znači odmah mi nudimo pacijentima da ih odmah dajemo konkretne termine, znači za 5 dana, za nedelju dana. I čak mi zovemo pacijente, ima određen broj pacijenta koji iz raznih razloga nisu mogli biti sanirani, njih zovemo, znači mi da dođu, da odradimo, da bi kasnije, kada u zimskim jesenjim se da ne bi došlo isto do nagomilavanja broja pacijenta. Do problema. Da se kratko samo vratimo na popravku zuba djece, recimo koje imaju autizam, roditelji djece koje imaju autizam kažu da ta popravka najčešće je zapravo vađenje zuba. Je li to tako? Može li se zapravo zub popraviti bez vađenja kada je u pitanju? Pa što se tiče djece sa autizmom, mi imamo dobru saradnju sa udruženjem osoba sa autizmom i oni su za sanaciju veoma specifični, veoma je teško uspostaviti sa njima saradnju, tako da u ambulantnim uslovima teško, rijetko kad uspijevamo da te pacijente saniramo, da im uradimo neku intervenciju. A često su oni indikovani za rad u opštoj anesteziji. E, kada tamo opšta anestezija, mi onda često smo tu prvi put prilici da uradimo kompletan pregled toga dijeteta i oralnog zdravlja i onda vršimo sanaciju, znači, tih oralnih oboljenja. Najčešće nama je najveći problem taj karijes i mi, znači, saniramo te zube koji su indikovani za sanaciju. Ukoliko je neki zub koji je obolio, koji je toliko razoren, koji ne možemo ga sanirati u jednoj seansi, odnosno njegova restorativna procedura zahtijeva komplikovane endonske tretmane, pa tako da ne možemo u jednoj seansi da ga saniramo, onda se mi odlučujemo za ekstrakciju. Kriterijumi za sanaciju su različiti u odnosu na one ambulanti i na rad u opštoj anesteziji. Zbog svih specifičnosti toga rada, jer ne smijemo nešto staviti da sutra pacijenta boli i tako moramo donositi odluke, ali svakako u interesu naših pacijenata i normalno da težimo da što više zuba popravimo, da što više pomognemo tim pacijentima, da ta usluga bude i mislim da smo dobro radimo i da smo na dobrom putu. U kojim slučajevima vi tu djecu uvodite u opštu anesteziju? Pa kažem, kada pacijent dođe kod nas i koji, znači, morate sve da ispitate. Ispitamo sve. Treba da iscrpimo sve mogućnosti da ne dođe do opšte anestezije. Ipak opšta anestezija je posljednja, ili tako? Jeste. To je kompleksna procedura i treba je maksimalno izbjegavati. Ali nekad smo prinuđeni jer jedino tako možemo da saniramo oralno stanje pacijenta i tada pribjegavamo. Najčešće za opštu anesteziju su indikovane osobe kao što nam pomenuo se sa autizmom, sa cerebralnom paralizom, sa mentalnom retardacijom, razni oblici, razni sindromi. Tako da u tim situacijama mi pribjegamo, ako baš nikoju metodu ne možemo da primijenimo, onda to je, znači, naše krajnje rješenje. Bilo bi dobro da ga izbjegavamo. Dobro, u stomatologiji kao i ostalim medicinskim disciplinama važna je preventiva. Znači, treba i prije pacijenta što dođe kod nas, kolege koji su na primarnom nivou, da rade s tim roditeljima, da vrše promociju, znači, oralnog zdravlja, da ih edukuju, da im daju savjete kako održavaju oralnu higijenu, kako bi što manje tih pacijenata imalo potrebu za stomatološkom intervencijom. Pojavila se informacija da će u kliničkom centru uskoro biti uveden novi protokol sedacije. O čemu je riječ?
kada je? Što se tiče sanacije ovih pacijenata, mi sa ovim promjenama koje smo imali u promjeni menadžmenta i rukovodstva poliklinike, mi smo uspostavili protokol zbrinjavanja osoba sa invaliditetom u opštoj anesteziji i mi s tim protokolom imamo slijed koraka adekvatan kako da saniramo te pacijente. Najčešće mi pribjegavamo sanaciji pacijenata u opštoj anesteziji zbog kompleksnosti njihove sanacije, zbog često su to dugotrajne procedure, a istovremeno i sedacija nekada nije baš adekvatna za naše pacijente zbog nekih reakcija, zbog jednostavno njihovog opšteg zdravstvenog stanja. Nekada bi mogli neke komplikacije se desiti, zato pribjegavamo opštoj anesteziji kao najsigurnijoj, najboljoj metodi i eto, dosta to radimo, kažem, dobro, timski, mi na poliklinici i osoblje dječje bolnice, odnosno odeljenja orale i maksilofacijalne kliničkog centra. Otvorili smo, dakle, ovo gostovanje i ovaj razgovor jednom lijepom informacijom da je ta lista čekanja anulirana, dakle, sada se ne čeka. Da kažete kratko gledaocima kako vas mogu kontaktirati, koliko se najduže čeka na pregled i eto da vam se jave na vrijeme da budu kazali ste da je potrebno da se informiš. Pa jeste. Stomatološka poliklinika je dio kliničkog centra, to je ustanova sekundarnog, odnosno tercijalnog nivoa. Mi primamo usluge pacijente sa uputom od stomatologa iz primarnog nivoa. Osim tih pacijenta sa uputom, mi primamo pacijente hitna stanja kako u redovnom radnom vremenu, tako i van radnog vremena, odnosno organizovali smo pripravnost tokom 24 sata. I tako da radimo... Dakle, pripravni ste tokom 24 sata. Jeste, to su za specijalističke usluge, oralni hiruzi, dječji preventivni su tokom čitave godine. Mi obavljamo za te specifične intervencije. Tako da radimo, sarađujemo i trudimo se... Nastavljate sa obukom, unaprijedljavanje. Jeste, radimo, trudimo se da što naši mali pacijenti, što imaju bolje oralno zdravlje i bez problema, barem što se tiče oralne patologije. I mi vam želimo puno uspjeha u tome. Hvala vam najljepše. Hvala i vama.